Novi ciklus projekta Mladi su zakon koji finansira Ministarstvo omladine i sporta Republike Srbije raspisan je 21. septembra. Udruženje Protekta iz Niša je resurs centar za sve zainteresovane iz Pirotskog i Nišavskog okruga. Partner Protekti na ovom projektu je Udruženje građana Vizija iz Pirota. Da vas pozdravim u ime Udruženja građana Vizija, koje zajedno sa Udruženjem Protekta iz Niša realizuje ove godine projekat Mladi su zakon. Samo da vam kažem da se projekat, odnosno program Mladi su zakon realizuje ove godine 9. godinu za redom. I za one koji već znaju, za koji se već posjetim sa tim programom, da kažemo da nema nekih velikih izmjena odnosno na prošle godine. Ove godine fokus programa je na podršci omladinskim projektima koji imaju za cilj podsticanje volonterizma i aktivizma mladih. Mogu da učestvuju udruženja građana i neformalne grupe, pri čemu neformalne grupe moraju da imaju najmanje 5 članova, a da lider te neformalne grupe ima 18 godina. Ovogodišnje teme su iste kao i prošle godine i odnose se pre svega na učešće u uređenju prostora, međugeneracijsku saradnju, IKT saradnju, akcije zaštite životne sredine, promovisanje međugeneracijske saradnje, zdravi bezbedni stilovi života, aktivizam, solidarnost, humanost. Projekti koji budu odobreni finansiraće se preko Protekte. Projekti biti finansirani u iznosu od minimalno 30.000 do maksimalno 100.000 dinara. Biće finansirano najmanje 8 projekata sa teritorije Pirotskog i Nišavskog okruga i svi projekti bi trebalo da se završe negde do kraja januara 2019. godine. Što se dalje tiče same prijeve, sve projektne ideje se trebaju poslati na mail mladi@protekta.org.rs ili putem pošte na adresu Protekte u Nišu. Rok za podnošenje prijeva je 4. oktobar ove godine. Komisija potom razmatra projektne ideje. Oni koji prođu u drugi krug imaće i obuku za pisanje projekata i budžetiranje. Tek nakon drugog kruga znaće se kojih će 8 projekata biti odobreno na teritoriji Pirotskog i Nišavskog okruga.